I građani opštine Stara Pazova okupili su se sinoć na trgu doktora Zorana Đinđića, gde su paljenjem sveća odali poštu stradalima u tragediji u Novom Sadu. Među poginulima je i naša sugrađanka, 20-godišnja Anđela Ruman. Ispred zgrade opštine je Anđelina slika, oko koje su građani nakon čekanja u dugačkom redu ostavljali sveće, cveće i plišane igračke.